Vazduh u Novom Pazaru bio je zagađen tokom 7 dana oktobra, što ovaj grad svrstava među gradovi u Srbiji sa najgorim kvalitetom vazduha, pokazali su podaci Agencije za zaštitu životne sredine. Najveći zagađivač vazduha u Novom Pazaru u ovom mjesecu bile su suspendovane čestice PM2,5, dok je prisustvo PM10 čestica prethodnih dana uglavnom bilo ispod dozvoljene granice. Najveće vrednosti PM2 čestice izmjerene su 4. oktobra, kada ih je prosječno na dnevnom nivou bilo preko 62 mikrograma u kubnom metru vazduha, što je znatno iznad dozvoljenih 40 mikrograma. Vazduh u Novom Pazaru bio je zagađen i 11., 12., 14., 15. i 19. oktobra, a prema posljednjim podacima i danas je. Na sajtu Air Visual, koji prati zagađenje vazduha u cijelom svijetu, Novi Pazar je jutros bio među najzagađenijim gradovima Srbije i Evrope, sa koeficijentom od 157, što znači da je vazduh opasan po zdravlje osjetljivih grupa stanovništva. Istraživanja su pokazala da udisanje PM čestica može izazvati osjećaj gušenja i napad astme. U slučaju veće koncentracije i dugotrajnog izloženosti mogu uticati i na povećanje krvnog pritiska, srčanog ili moždanog udara, pa i prerane smrti.